Ma kakvim rukama? U neuronskim mrežama. Bok mesonje, ja sam Svenciklopedija. Enciklopedija svega. U mojoj pozitronskoj jezgri pohranjeno je ukupno znanje svih civilizacija više svemirja. Stiglo nam je ljeto, pa mnogi od vas odmaraju svoja neučinkovita organska sklopovlja. Taj odmor često se sastoji od ritualnog uranjanja u slanu otopinu dihidrogen monoksida, kao i od opasnog običaja dezinfekcije organizma ultraljubičastim zračenjem. Naravno, još učinkovitiju dezinfekciju mogla bi se provesti u svemirskom susjedstvu. Zato za temeljito pročišćavanje predlažem ljetovanje na Merkuru. Merkur je Suncu najbliži planet, pa ga sa Zemlje vidimo samo nisko na nebu, blizu horizonta, i to kratko prije izlaska ili nakon zalaska Sunca. Nikad daleko od matične zvijezde. To ga čini pomalo nezgodnim za promatranje teleskopom. Merkur je moj najdraži planet, rekao je nitko nikad. I to je činjenica. Zbog njegovog nepovoljnog položaja za promatranje, mnogi planetoljupci ga ignoriraju. A radi se o itekako zanimljivom planetu. Njegova površina na prvi pogled sliči Mjesečevoj. Ali Merkur je veći i masivniji. Dok se Mjesec kreće oko Zemlje, kao njezin prirodni satelit, običan potrčko, ništa posebno. Merkur se kreće oko Sunca, što ga čini jednim od 4 stjenovita planeta Sunčevog sustava. Zbog blizine Suncu i brzine kojom se kreće oko njega, naše svemirske letjelice trebaju puno goriva da bi ga uopće sustigle. A još više goriva potrebno je za ulazak u stabilnu orbitu oko planeta. Te komplikacije dovele su do toga da smo, usprkos našoj relativnoj blizini, do danas Merkur posjetili samo s 2 letjelice. Nekoliko prolaza pokraj planeta ostvario je NASIN Mariner 10 1974. i 1975. godine, dok je NASINa letjelica Messenger ušla u orbitu oko planeta 2011. godine. A trenutno su na putu 2 letjelice u sklopu misije Bepi Colombo u izvedbi Europske i Japanske svemirske agencije. Ulazak u orbitu planiran je 5. prosinca 2025. godine. Zapišite u kalendar da ne propustite. Tim neustrašivim robotskim posjetiteljima do sad smo otkrili kako se duboko ispod Merkurovog omotača nalazi vruća jezgra oko koje struje rastaljene tvari. Ta strujanja pak stvaraju magnetsko polje. Na njegove površini temperature se kreću od prohladnih minus 173 Celzijevih stupnjeva po noći do prilično toplih 427 Celzijevih stupnjeva po danu. Bez brige, nema vlage u zraku, pa to i nije tako strašno. Prosječan dan u Kninu. Zapravo, niti nema zraka. Isto prosječan dan u Kninu. Na Merkuru gotovo ništa ne stoji između stanica vaše kože i sirove energije obližnje zvijezde, a ne trebate se brinuti ni zbog kišnih dana. Možete biti sigurni da će svaki dan biti sunčan. Jako sunčan. Moći ćete maksimalno iskoristiti svaki trenutak svog skupocjenog godišnjeg odmora. Ako vam zatreba osvježenje, duboko u sjeni kratera Merkurovog sjevernog pola kriju se velike količine vodenog leda. Ima dovoljno sladoleda za sve. Elektronika i voda baš ne idu skupa, pa to nije nešto što bi mene naročito zanimalo. Ali ja sam ovdje da pomognem vama. Kako su vaši slabašni organizmi ipak sastavljeni uglavnom od vode, moram se pobrinuti za vaše potrebe. Ja sam vaš prijatelj. Dobra umjetna inteligencija iz susjedstva. Uvijek spreman pomoći i informirati. Do iduće avanture, mesonje. Svenciklopedija se odjavljuje.